Zaključeni aneks na ugovor iz maja 2016. godine između grada Čačka i autoprevoza odnosi se na period od narednih godinu dana. Ako u tom intervalu ili kraće dođe do koncesije sa istim ili drugim autoprevoznikom o pružanju usluga, ugovor će biti van snage. Dokument potpisan 2016. godine ne podrazumeva uvođenje gradskih i prigradskih linija. Gradsko veće je 2017. uvelo neke nove polaske, objašnjava gradonačelnik Čačka. O redu vožnje na čačanskom području brine nedavno formiran radni tim. Radni tim će preporučiti gradskom veću koji će u narednom periodu doneti i novi red vožnje. Dakle, ne samo linije, već i tačno definisane redove vožnje koje se moraju poštovati. I to će biti i osnovni reper za predlog vlade, odnosno Ministarstvu privrede i Komisiji za javno-privatno partnerstvo za ulazak u javni poziv za koncesiju. Na ovogodišnji program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta usvojen na gradskom veću, saglasnost je dalo Ministarstvo poljoprivrede. Na osnovu ovog dokumenta poljoprivrednim zemljištem u državnoj svojini upravlja Republika preko resornog ministarstva. Programom je planirano da se ove godine u zakup da 211 hektara poljoprivrednog zemljišta. Trenutno je u zakupu 71 hektar, a cena je 50 evra za hektar. Ove godine je predviđeno da bude 609 javnih nadmetanja u programu, od toga su 607 nadmetanja do 5 hektara, a 2 nadmetanja su površine od 5 do 20 hektara. Također bih rekao da trenutno besplatno koristi Institut za voćarstvo na osnovu 9 važećih ugovora poljoprivredno zemljište, s obzirom da fakulteti i druge naučno-istraživačke institucije imaju pravo besplatno da koriste poljoprivredno zemljište prema važećem zakonu. Zahtev za besplatno korišćenje zemljišta u ovoj godini podneli su Agronomski fakultet za površinu od 2 hektara i Okružni zatvor za 6,5 hektara. Usvajanjem ovog programa stiče se uslov za raspisivanje oglasa za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, koje se očekuje nekih narednih 20-ak dana i bit će sigurno 2 kruga raspisivanja oglasa, a možda i 3 kruga, to ćemo vidjeti od procedure sa resornim ministarstvom. Na sednici gradskog veća, između ostalog, donet je i pravilnik o finansijskoj podršci deci poginulog roditelja u oružanim akcijama u periodu od 1991. do 1999. godine.